Prvi premijerni komad Niškog teatra u novoj sezoni bavi se generacijom koja je rođena 6. oktobra 2000. godine, pre 20 godina. Mlada dramska autorka Tisa Mijović govori o jednoj prosečnoj porodici, svakodnevnim problemima sa kojima se susreće, a dominiraju teme preživljavanja i neuspeha. Reditelj komade Andrej Nosov. Komad će zbog epidemiološke situacije i smanjenog broja publike u oktobru imati tri premijerne izvođenja 6., 8. i 10. oktobra. Tokom oktobra u Niškom teatru biće izvedena i šest reprizna komada. Komad 1789 u režiji Hadija Kurića na repertoaru je 13., 15. i 19. oktobra. Komad Vlast i njena opozicija u režiji Egona Savina biće izveden 20. i 22. oktobra. Predstava Kako vam drago u režiji Nikite Milivojevića biće izvedena 28. i 29. oktobra. Za kraj oktobra, 31. najavljeno izvođenje komada Putujuće pozorište Šopalović u režiji Tatjane Mandić-Rigonat.